Bolje spriječiti nego liječiti, poruka je koju ćemo u nastavku poslati uz pomoć naše gošće, to je Tamara Todorović ispred organizacije Force Montenegro. Tamara, dobro jutro i dobrodošla. Dobro jutro i bolje vas našla. Na koji način se organizacija Force Montenegro uključila u problematiku reproduktivnog zdravlja? Da približimo gledaocima. Pa naša organizacija već neko vrijeme sprovodi određene projekte koje imaju za cilj unapređivanje tog sektora kroz unapređivanje kvaliteta usluga u sektoru reproduktivnog zdravlja sa jedne strane, a sa druge strane informisanje žena o značaju preventive, o značaju redovnog obavljanja preventivnih pregleda, značaju nekih zdravih stilova života kako bismo na taj način doprinijeli tome da se što manje žena suočava sa određenim malignim bolestima, na prvom mjestu karcinomom dojke i karcinomom grlića materice. Ovog puta u fokusu je sjever države. Koje opštine su tačno zastupljene? Jeste, u pitanju su sjeverne opštine. Najviše se trenutno radi u opštinama Bijelo Polje i Rožaje, u kojima trenutno sprovodimo kampanju organizovanja preventivnih pregleda zajedno sa domovima zdravlja i bolnicama iz ciljnih opština i naravno u saradnji sa Ministarstvom zdravlja Crne Gore. Kakva je sada situacija, odnosno od početka projekta, koliko žena se odazvalo, na koji način se to obavlja, ima li nekih zastoja možda? Pa mi smo počeli sa nekim početnim istraživanjem. Sproveli smo jednu anketu u tim sjevernim opštinama. Anketa je obuhvatila oko 1100 žena i došli smo do nekih rezultata da žene zaista rijetko vrše preventivne preglede u cilju sprječavanja razvoja određenih bolesti. Poznato je svima preporuka ljekara da se te bolesti značajno uspješnije i tretiraju i liječe ukoliko se otkriju na vrijeme, a u tome najviše pomažu preventivne pregledi. Međutim, anketa, kao što sam rekla, pokazala je da žene to ne koriste u dovoljnoj mjeri. Dakle, često zanemarujemo sopstveno zdravlje, odlažemo preventivne preglede i na taj način ne pomažemo sami sebi da se te određene bolesti možda ispriječe ili otkriju na vrijeme. Tako da u tom cilju sprovodimo određene aktivnosti vezane za informisanje kroz organizovanje preventivnih pregleda, kroz organizovanje predavanja. Upravo danas u Bijelom Polju i u Beranama zajedno sa zdravstvenim ustanovima i ljekarima iz tih opština organizujemo predavanja na temu sprečavanje i značaj preventive u liječenju karcinoma dojke i karcinoma grlića materice, a kao što ste rekli, počeli smo i sa organizovanjem preventivnih pregleda. Jeste li uspjeli da animirate određenje? Za sada jesmo, ta kampanja je tek počela, tako da je još uvijek rano govoriti o određenim ciframa, ali za sada smo zadovoljni odzivom žena. Također ćete se baviti i opremom. Kakvo je sada stanje po pitanju opreme za dijagnostiku u sjevernim opštinama? Evo, još uvijek je mjesec oktobar, to je, svi znamo, mjesec borbe protiv raka dojke. Postoje li, recimo, mamografi u svim domovima zdravlja? Pa, taj segment nismo zastupili kroz ovaj projekat. Ja bih se ovdje fokusirala na opremu koju mi nabavljamo kroz projekat koji je u toku, a koji se zove prekogranične aktivnosti u sektoru reproduktivnog zdravlja. Projekat inače finansira Evropska unija, sufinansira Ministarstvo javne uprave Crne Gore. Kroz projekat nabavljamo 3 ultrazvučna aparata za domove zdravlja iz opština Berane, Bijelo Polje i Rožaje i određene setove medicinske opreme, instrumenata. Ukupna predviđena vrijednost te opreme koju nabavljamo kroz ovaj projekat je nekih 80.000 eura i nadamo se da će to biti neki naš mali doprinos da se nivo kvaliteta usluga koje se pružaju građanima u ovom sektoru unaprijedi. 10 godina Force Montenegro je u ovoj priči, ranije je u centru vaše pažnje, da kažem, bio Nikšić i još koja opština? Nikšić, Berane i Pljevlja. Ranije smo radili neke projekte iz oblasti zdravstva u tim opštinama. Jeste li dali neke rezultate? Jesmo, znači nabavljena je i kroz te projekte određena oprema, također smo radili na informisanju žena, međutim ovo je, kao što znate, takva oblast da nikad nije dovoljno nekih aktivnosti i napora da se sa jedne strane unaprijedi postojeća oprema, unaprijedi nivo kvaliteta usluga koje se pružaju građanima, a sa druge strane ono što je jako bitno, podigne nivo svijesti žena o značaju obavljanja preventivnih pregleda. Koliko u stvari žena prisustvuje ovim radionicama, bude li to onako njima interesantno?
odazivaju li se? Pa odazivaju, evo ovo su kroz ovaj projekat prve radionice, evo možda i da iskoristimo ovu priliku da kažemo da je ta radionica u Bijelom polju danas u 11 časova, u prostorijama Doma zdravlja Bijelo polje, u Beranama u 14 časova, u velikoj sali opštine Berane, tako da pozivamo žene koje su zainteresovane da čuju od ljekara kako na najbolji način da pomognu same sebi da spriječe razvoj određenih bolesti i možda i neke bolesti otkriju na vrijeme i sačuvaju sopstveni život. Da li će možda centralni dio zatim biti, da li ćete se njime baviti na isti način ili je tu situacija nešto bolja, imate li neku statistiku? Pa statistiku mi nemamo, nama jeste želja da se bavimo, da uključimo i centralni region, međutim ovo je takav program Evropske unije da su zastupljene opštine u sjevernom regionu, ukoliko bude prilike za nekim projektima koje uključuju i centralni region, svakako ćemo se uključiti i pokušati da damo naš doprinos u napređivanju situacije. Ja vam želim uspjeh u radu jer zaista radi se o važnoj temi i hvala još jednom na izdvojenom vremenu. Hvala vama mnogo jer i također mediji su vrlo važan partner u informisanju građana, kao što ste rekli, o ovoj važnoj temi, tako da zahvaljujem u naše ime na pozivu za gostovanje. Hvala još jednom.